Boga mi, pošto za večeras nije bilo donacija, morat ćemo iz svog depa da se počešemo, jel da? Hoćeš li brat tvoj da ti 100 eura pošalje i ti si meni zaradio 10.000, šta je 100? Hoćeš brat prekustra da ti pošalje? Samo reci ako hoćeš, ali moraš reći. Pa se malo strpte da uzmem nešto da popijem. Ajde, popij, brate moj. Dobro večer, uvaženoj, poštovanoj publici i publikumu. Ja, sutra se izjava daje, danas sam se čuo sa policajcem, sutra ide izjava, pa i vi zatražite kopiju da imate, pošto će to biti jedan esej o gospodinu. Čisto da znate kad se gdje raznosi, kome kad šta uplaćuje i tako. Dalje. Moramo nešto da... Ajde idemo, gdje je stalo, komentar. Koliko od mene, vjerovatno? Šta je reći? Imao komentara, imao lajkova. Nešto mi su slabo lajkat, ne znam šta je. Ne znam šta bi moglo biti. Došli smo do kazneno-popravnog zatvora u Mostaru. It fucking continues. It fucking continues. He thinks something will change. Jučer je bio 72. Danas je 73. Hajmo malo komentari. Hajmo malo, slabo komentaršete, ne znam šta je, hajmo malo. Kako vam se tema sviđa. Hajmo, kako vam se sviđa. Je li odgovarajuća? Da li je to ta tema? Je li odgovara trenutku? Odgovara momentu, kako ne odgovara. Koja bi sljedeća tema? Super si našao moment kad to da istražiš. Da znaš kako će ti biti. Da je pripremimo. Dakle, kazneno-popravni zavod poluotvorenog tipa Mostar je federalna ustanova za izvršenje kazne zatvora smještena u Mostaru, Bosna i Hercegovina. Osnovan je kao pravna osoba s ciljem izvršenja kaznih zatvora u poluotvorenom režimu, što podrazumijeva određeni stupanj ograničenja slobode kretanja osuđenih osoba uz primjenu specifičnih mjera tretmana. Sad Pezerović, uvaženi gospodin, poklonio XM. Koli je to gospodinu članstvo? Napravi temu lajva za stranke u Bosni. Original. Ne bi to bilo uopšte interesantno, vjerujem. Gdje će to biti interesantno? Dajte. Da je to... Thank you for the mandation. Izlizana je tema, tako da... Jest. Ne bi to, ne bi to imalo prolaza. Piše mu Minhen, Haman je instalirao Surfshark VPN. Historijat. Zgrada zatvora u Mostaru izgrađena je krajem 19. stoljeća tokom Austro-Ugarske uprave. Izgradnja je započela 1891. godine paralelno sa gradnjom zgrade okružnog suda, a završena je 1892. godine. Zatvor je bio poznat po nazvom Čelovina. Tokom rata u Bosni i Hercegovini 1900, znači tokom agresije, kad je ti, znači tokom agresije na Bosnu i Hercegovini 1992-1995. zgrada je pretrpjela značajna oštećenja, ali je obnovljena i ponovo stavljena u funkciju 1995. godine. Kapacitet i infrastruktura. Dobro, da. Razumijemo. Kazneno-popravni zavod Mostar
ima smještajni kapacitet za 180 osuđenih i pritvorenih osoba. Pored centralnog objekta, zavod upravlja i privrednom jedinicom Radobolja, smještenu u mostarskom naselju Bare, koja se prostire na oko 30.000 kvadratnih metara obradive površine. Na ovoj jedinici osuđene osobe sudjeluju u poljoprivrednim aktivnostima poput uzgoja povrća, tovljenja svinja i proizvodnje jaja. Nisam ti rekao da je u mene djedo bio astronaut jedno vrijeme. Relaks. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmetullahi wa barakatuh. Mihajlo 58, ko si ti? Ko si ti, Mihajlo? Who the fuck? Ja sam ja, ko si ti? Ti si mene došao u moju kuću i pitaš me ko sam ja. I ovo kuća, ovo je YouTube kanal. Stvarno smiješno. Unutar zavoda djeluju organizacione jedinice koje se bave poslovima osiguranja, odgoja, tretmana, zdravstvene zaštite, zapošljavanja osuđenih osoba te općim i zajedničkim poslovima. Hvala ti, Elma, što kažeš da imam prelijepu ženu. Nadam se da kad me zamrziš neće postati ono sve što su tuđe žene tam po objavama tvojim privatnim. Nadam se da se to neće desiti ako ja nešto pogrešno kontra tebe kažem. A za sad ti hvala. Aktivnostima. Zdravstvena zaštita i vjerske aktivnosti. Mihajlo, pa tvoja kuća je otvorena, pa pitam čime se baviš. Pa evo vidiš čime se bavim, valjda pratiš. Alina Oruč, može pozdrav. Pozdrav Alina Oruč. Selam Paša, otkud sad ova tema, jesi li ti ikad bio u nekoj od ovih institucija? Jesam, bio sam u JNA, bio sam u vojnom zatvoru, da. Bio si ti u Gust, pa si davno prije 40 godina. Zdravstvena zaštita i vjerske aktivnosti. U sklopu zavoda djeluju ambulanta s ljekarom opće prakse, stomatološka ordinacija pružajući zdravstvenu zaštitu osuđenim i pritvorenim osobama. Također unutar objekata postoji vjerski objekti. Katolička i pravoslavna kapelca te džamija gdje se redovno održavaju vjerski obredi omogućavajući osuđenicima prakticiranje vjere. Pozdrav za sve, hoće li biti poruka za kraj, budite dobri da mi završite u jednoj od ovih ustanova. Biće Miki! Mihajlo, znači ništa pametno, lijep pozdrav. Pozdrav i tebi, Mihajlo, hvala što se nam vratili. Pozdrav, Alina Oruč, hvala ti na 10 cadova, CD-ova. Pozdrav i tebi, dobro, Alina. Miki 12. like. Piper wow up. Benatus Mihajlo. Whatsapp, provjeri, govori ti, glupane, žena ti govori, provjeri, Whatsapp ima novo šta je slikala. Idiote glupi, Whatsapp ti govori, žena da provjeriš. Kućni zatvor s elektronskim nadzorom. Ovo je interesantno. Kazneno-popravni zavod Mostar je nadležan za izvršenje i kontrolu kućnog zatvora sa elektronskim nadzorom u skladu sa odlukama nadležnih sudova. Međutim, primjena ovog sistema je rijetka. Prema podacima iz 2023. godine zavod je nadzirao samo jednu osobu u kućnom zatvoru, iako operativno pokriva 3 kantona. Jednu osobu. Izgradnja novog objekta. U cilju poboljšanja smještajnih kapaciteta i uslova u toku izgradnja novog objekta Kazneno-popravnog zavoda Mostar. Iako je projekt započet prije više od 10 godina, suočava se sa kašnjenjima i finansijskim izazovima. U 2023. godini izdvojeno je dodatnih 2,5 milijuna konvertibilnih maraka za nastavak radova, uključujući instalacije, ventilacije, klimatizacije, elektroinstalacija i drugih tehničkih sistema. Također imamo i ovdje kontakt informacije, ali nadamo se da vam neće trebati, jel? Kazneno-popravni zavod Mostar kontinuirano radi na unapređenju svojih kapaciteta i usluga s ciljem postizanja optimalnih uslova za izvršenje kazni zatvora i resocijalizaciju osuđenih osoba u skladu sa evropskim standardima i zakonodavstvom Federacije Bosne i Hercegovine. Tako. Dobro. Lepoglava kaže najgori zatvor u Ekiju. Ono da mislim da je bio najgori Goli otok. Koliko je meni poznato, ono iz priča, sad opet ne znam, Miki.
A čuo sam i ta Lepoglava da nije bila, a isto onaj čuveni niški zatvor, 360 soba, što je opjevavan u pjesmama, i ne bija nezgodan. Aha, Koli otok je politički zatvor, ovo je standardni. Aha, pa ja u tome razlika. Mada sad i politički zatvorenici, više nema tu politički onaj. Pa de probajte. Sad svi zajedno leže. De probaj. I politički i ostali. Aj, napravi. Političko hapšenje. Mada nemaš ti u Bosni. Više politički osuđenika. Original Ružnoglava. Dobro si. Da malo predahnemo pa ćemo dalje. Moraš se, idi u WC da ušmrkni i onda se vrat, nastavi jeboti sebe. Ne bi bio suho. Šta si stao tu, dramet? Bože, sačuvaj, se ljudi ne znaju ponašat jeboti. Otrov mi dajte da ga popijem! Niko, dira me Ismar! Pred mojim moderatorima ne smiješ se ružno kašlja, kamo li šta drugo. Dira me Ismar, Armagedon! Odmah. Plati na 10 ovih evra, dira me Ismar i dira me Ilma, kad se stanu u penđar, pa meni, znaš kako slatko zaspim, to je čudo. Da bi se jedan YouTube kanal vodio do terure, treba zaista puno obaveza. Miki, jesi li gledao 3 karte za Hollywood kad kaže komandir milicije Gornje polje onoliko skoletine bolnice, a zatvori ovolicki kad pohapsi pola sela? Ne znam, ne mogu se sjetiti Miki, nisam gledao, ja mislim. Izvinite. Dramska je pauza. Ne znam Miki šta je, ne znam šta je u pitanju. Pogledaj baš da baš film komedija, baš smijanje. 3 karte za Hollywood, morat ću da pogledam, da vidim, ne znam. Relaks. Ko pjeva u Zenicu kada pođem u Zenicu kada pođem ja. Sam tobe jara. Prati me, peši kolega. Hajde, pogledat ću. Imamo dakle kazneno-popravni zavod polotvorenog tipa Bihać. Ja jebote. To je federalna... Neću samo izjavu sutra da trebam predati papir da mi pištolj vrate, bili mi ga oduzeli radi ovo dok traje s tobom. I to zaboraviti reći. Malo ti ne zaboravi reći. S ciljem resocijalizacije osuđenih osoba kroz kombinaciju sigurnosnih mjera i rehabilitacijskih programa. Organizaciona struktura. Kazneno-popravni zavod Bihać je organiziran kroz nekoliko sektora. Sektor za poslove osiguranja, znači zaduženi za sigurnost objekata i osoba unutar zavoda. Sektor za poslove preodgoja, tretmana osuđenih osoba, fokusira se na rehabilitaciju i resocijalizaciju zatvorenika. Peša, dobro večer, nije lijepo što moraš ste imati me kutiju, blokirali. moraš odloženo, sve držati. Peša, a ko si ti da ti odvojeno, kažem zašto si zakočeno, blokiran? na tajnom je sve. Odmah ću ti ja reći. Kod mene nema trte mrte. Sektor za upravne, pravne, kadrovske i zajedničke poslove.
pruža administrativnu podršku i upravlja ljudskim resursima. Human Dobro resources. večer, dijasporac, kako je, puno pozdrava iz Bugojna. Dobro večer, Salko, puno pozdrava za Bugojno. Relaks, nije blokiran čim se vidi poruka. Marko Petrović, dobro večer, kako Peša je ste? vjerovatno blokiran pod nekim... Na terenu sve redovno, kolega. Evo, prije 8 godina nisi blokiran, Peša. Znači, nisi blokiran. A imaš ti kanala, Kamaru, baš fino. Kaže, relaks, Peša, znam ja tebe. Hvala ti Marko na 6 eura, evo na terenu je sirovito. Sektor za finansijske, računovodstvene, planske i komercijalne poslove, upravljanje financijama i planiranje. Ovakva struktura omogućava efikasno funkcioniranje zavoda i pružanje adekvatne podrške osuđenim osobama. Kapacitet i infrastruktura. Prema podacima iz 2017. godine Kazneno-popravni zavod Bihać je imao 53 zaposlenika, iako je pravilnikom o unutarnjoj organizaciji predviđeno 105 radnih mjesta. Ovaj manjak osoblja utjecao je na sigurnosnu situaciju i realizaciju rehabilitacijskih programa unutar zavoda. Ne mogu ja, jedan dan moram onoga suhog, drugog dan moram sira, ne mogu 2 dana zaredom isto meziti. Postane mi bljutavo. Naziv teme. Odajavam infiltraciju, haj! Ne razumijem, Salko, zašto ja ne bi mogao pričati o bilo čemu? Zašto bih ja morao pričati šta nekome odgovara ili ne odgovara? Normalno, pa ja, no ne, potrebe. Ja mislim uživa. Relaks, kod dijasporca, šta hvala, kod Marko, dijasporca? Info zatvorom BiH. Zašto ne bi bio zatvor? Zašto ne bi bio Salko? Zašto ne bi bio tema live-a? Zašto ne bi bila kazneno-popravna institucija u Bosni i Hercegovini? Jer to je interesantno. Jest. Dobro večer svima u čatu. Kako ste večeras? Jel kasnijem plaho? Ne samo da je to interesantno, nego smo mi svi retardirani da veze nemamo šta je to. Nije samo interesantno. Nisam mislio na to, nego zašto je vezana tema, na to sam mislio. Pa tema je vezana za kazneno-popravne institucije u Bosni i Hercegovini. Znači, nabrojali smo sve kazneno-popravne zavode u Bosni i Hercegovini. Po redoslijedu, znači, i o svakom ponešto progovorili. Ja. Jer ako ćemo realno, ako su ikad te kazneno-popravne institucije u Bosni i Hercegovini trebaju da budu pune, to je ovo vrijeme kad one trebale da budu. Sad, kad snimaju po YouTube-u protiv Bakira, sad mora to i sve i pohapsiti da... Original, prepao se čovjek da ne ideš slučajno u zatvor. Peša, jako malo između 23 i 25. Ne mogu da vas pofatam. Relaks, koga pitaš? Peš. Original, ko se je prepao da ne idem ja u zatvor? Ne idem ja u zatvor, kakav zatvor? Ma kakav, čuj on u zatvor. Niti je kad bio, niti je to moguće da on ide. To samo ja mogu. Imaš ti kuka, nije to malo. Relaks i ja isto. Dobro. Rukovodstvo, znači u novembru 2023. godine Adem Demirović je imenovan za direktora Kazneno-popravnog zavoda Bihać s mandatom od 4 godine. Demirović je diplomirani pravnik s iskustvom u upravljanju organizacije što doprinosi unapređenju rada zavoda. Saradnja i projekti. Relaks 33. Relax Tours. Salko posto, sad mi je jasno, hvala na objašnjenju, upravo se slažem s sobom, sad je vrijeme da bude pune, a i da malo sam se bio prepao za tebe iskren. Ali ne znam što se boja za mene, Salko, zašto bi se boja za mene? Zašto? Čovjek sam prijetio, poslao pare, ti, terorista, zašto da se bojiš? Pa nažalost. Mnogo smo se opustili, mnogo. Malo i ludnica ima isto. I ajmo ljudi, like, samo 13 lajkova, 33 na sad. Relaks, ja sam Mustafa. Ne znam koji je Mustafa.
koji je Mustafa u pitanju. Aj se vi malo dopisujte. Ja odo tamo gdje car ide i pješke. Ništa, haj provjeri jesam li ja, kako se zove, dok sam stigao šta ima u čatu, tako pa vrat se nastavi. Nego dem rec bogati, u tebe žena reče ne prati ništa. A kako onda... Sam da im ja džem je to. Aha, evo ga. Kako onda, šta je ovo? Šta je ovo ako u tebe žena ne prati ništa? Prije mjesec dana Arijana Sadiković, mjeseci terora od ovog kanala. Mjeseci terora. Kako ona ovo, baš vi nemate komunikacije da u tebe žena šeruje klipove moje. Šta je to? Ne kontam. Što ti žena šeruje moje klipove, a ne govori tebi da šeruje, pa ti ne znaš šta se dešava. To malo mi nije jasno. Ha, Mija? Mama Mija. Ništa, ajde, dok se on ne vrati da čujemo još jednom da se podsjetimo na ono što nije. Ba, vi ste sve pičkurne, ba. Da ti Allah da ti sve packe i gucke pocrkaju i ti skupa sa njima. Da znaš. Ali vam materna bezobrazna. Džubrad jedna. Jebe on vam majku. I ono govno za kompjuterom. Jedite svi u pizdu maternu. A marš pičku maternu, Edela. Da li je bio report za sinoćni live? Ahmede, hajde ti u PM, eto. Aj sad ćemo vidjeti, nisam ni gledao ako vjeruješ. Čuli hejteri, ja se jebio vam mamu svima. Gdje ste sada hejteri? Da vidim, ali report sinoć pao. YouTube Studio, actually, content, live stream, let's see what is gonna be, ovdje nije pao. Nije sinoć pao jebote, samo ima za muziku. Ovo drugo su sve uklonili. Evo, to ne bude... Ne ispunjava dok ja ne maknem muziku, a to moram na svaki kliknuti. Evo viš da su sve pozelenili ostalo. A sinoć, za Božje čudo sinoć nije pao, samo autorska prava imaju. Neš vjerovali, evo moj pič konta. U Zenicu, kada pođem ja... Ha? Ma otišao čat iščitat, ne mere on durat da on to ne prigleda, koliko gleda, šta pišu, da zna kako će dalje provocirat. U Zenicu, kada Može, ako si moderator, ne mogu ja ovako. Odo i ja piša dok on ne dođe, jebote, da iskoristim timing. Aj go pipi! Raja, tu ste. Ao, pa moram promijeniti. Dok smo došli. Ja ne znam da li sad YouTube i ove pauze ubraja, ali eto, nadam se da ubraja. Znači, Kazneno-popravni zavod Bihać aktivno sarađuje sa drugim institucijama radi unapređenja svojih kapaciteta i programa. U decembru 2023. godine direktor Demirović se sastao sa federalnim ministrom unutrašnjih poslova Ramom Isakom kako bi razgovarali o jačanju saradnje i sigurnosnoj situaciji u Federaciji Bosne i Hercegovine. Da učimo onako kao druga, ne? Izazovi i planovi. Zbog nedostatka osoblja, Kazneno-popravni zavod Bihać se suočava sa izazovima u održavanju sigurnosti i implementaciji rehabilitacijskih programa. Uprava zavoda planira zapošljavanje dodatnog osoblja kako bi poboljšala uslove rada i efikasnost rehabilitacijskih aktivnosti.
Kazneno-popravni zavod Bihać ostaje posvećen pružanju sigurnosnog okruženja za osuđene osobe s fokusom na njihovu resocijalizaciju i reintegraciju u društvo. Malo da čitamo komentare. Haj malo. Kaže Relaks, ja sam Mustafa. Koji Mustafa si ti, Relaks? Kaže drugi Relaks, hajde, mi ćemo čuvati telefon. Dobro, kaže PM, Relaks, mi ćemo zalijevati biljke. Relaks se smije, kaže PM, je li ovo isti lokal, pošto mjesto isto nije, primijetim drugačiju sličicu. Kaže Relaks, mislim da je biljka ova bila i sinoć u live. Ma pozdravi tebi, Armin. Relaks se smije, PM, Relaks, ne pitaj me ništa. Zadnjih 4 dana se matere svoje ne sjećam, migrene su me ubile, danas sam dobio beta blokatore. Relaks za srce original. Onaj predsjednik Salvadora srpao pola države u zatvor, trebao bi on kod nas malo da dođe. Relaks nije za srce nego za krvne sudove u glavi, djeluju na sužavanje krvnih sudova u glavi, jer migrena tako djeluje, šire se krvni sudovi i pritišću receptore bola. Relaks, mi nemamo palmiku u Salvadoru. Ne znam, PM, jesi probao da uradiš hidžamu na glavi? Probaj to. Vjerujem da će ti pomoći. Sljedeći je kazneno-popravni zavod poluotvorenog tipa Orašje. To je federalna ustanova smještena u Orašju, Bosna i Hercegovina, odgovorna za izvršenje kazni zatvora u poluotvorenom režimu. Osim toga, u svom sastavu ima i odgojno-popravni dom za maloljetnike, što ga čini jedinstvenim u Federaciji Bosne i Hercegovine. Historija, znači. Kazneno-popravni zavod Orašje osnovan je 1. jula 1995. godine kao okružni zatvor Orašje i djelovao je samostalno do 31. decembra 2000. godine. Od 1. januara 2001. godine funkcionisao je kao odjeljenje u sastavu Kazneno-popravnog zavoda Tuzla. Dana 27. februara 2012. godine zavod je ponovo stekao status samostalne ustanove pod nazivom Kazneno-popravni zavod poluotvorenog tipa Orašje i od tada djeluje samostalno. Kapaciteti i infrastruktura. Zavod raspolaže smještajnim kapacitetom za 90 osuđenih i 26 pritvorenih osoba. Odgojno-popravni dom koji je dio Kazneno-popravnog zavoda Orašje ima kapacitet za 60 maloljetnih osoba. U sklopu zavoda nalaze se prostorije za vjerske obrede, biblioteka, učionica i restoran s kapacitetom do 70 mjesta, čime se osiguravaju osnovni uslovi za boravak i resocijalizaciju zatvorenika. Aha. Evo kaže, pa ima ti zatvora po Bosni, a mi samo pjevamo o Zenici. Savko Posko, vrlo zanimljiva tema, nisam znao da imaju prostori za maloljetnike. Pa dobro, ja obično gledam, biram teme, hajde tako da kažemo o nekim opštim stvarima, ali izvlačim neke informacije, detalje koje nisu uopšte poznate. Kazneno-popravni zavod Orašje je organizovan kroz nekoliko sektora. Sektor za poslove osiguranja, odgovoran za sigurnost unutar zavoda. Hvala ti na 10 Sektor za poslove preodgoja tretmana osuđenih osoba fokusira se na rehabilitaciju i resocijalizaciju zatvorenika. Sektor za upravno-pravne kadrovske i zajedničke poslove pruža administrativnu podršku i upravlja ljudskim resursima. Sektor za finansijsko računovodstvene, planske i komercijalne poslove, upravljanje financijama i planiranjem. Savko Posko, i da, hoće li biti prilike i za temu o slobodi govora na internetu? Relaks, da, imaju biblioteku. Pa bit će prilike. Biće prilike i o toj temi da progovorimo. Ne možemo o svemu odjednom. Salko. Jogu!
Jer ipak, Nemojte me nasmijavati tu po seansi. kao prvo, mi ne živimo od YouTube-a. Ja živim. Kao drugo, mi od ovoga nemamo apsolutno nikakvu materijalnu korist. Ja imam. I kao treće, ne možemo mi se priuštiti sad previše vremena da odvajamo za... Ja mogu. Znači, kad stignemo, odvojimo par sati i to je to. Ja odvojim čitav dan. PM, trebalo bi neku temu o slobodi govora na internetu ili nasilju. Biće i toga, biće govora i o tome. Privredna jedinica Dusina bavi se ekonomskim aktivnostima zavoda. Odeljenje za izvršenje odgojne mjere upućivanja u odgojno-popravni dom. Specijalizovano za rad sa maloljetnicima. Jebote žito, Ovakva organizaciona struktura omogućava efikasno funkcionisanje zavoda i pružanje adekvatne podrške osuđenim osobama. Odgojno-popravni dom. U 2011. godini donesena je odluka o osnivanju odgojno-popravnog doma za maloljetnike u sklopu Kazneno-popravnog zavoda Orašje. Ova ustanova je od posebnog značaja za Federaciju Bosne i Hercegovine s obzirom na potrebu za adekvatnim resocijalizacijskim tretmanom maloljetnih počinilaca krivičnih dijela. Salko Posko, hvala na odgovoru jer mnogi ne uvažavaju tu slobodu, zato mislim da bi to bila korisna tema. Relax kaže na Vesel Čehić. Vesel Čehić, dobro večer, Samire. Htio bih da ti postavim par pitanja koja ne spadaju u kategoriju provociranja, nego samo da mi objasniš neke stvari. Hvala ti na 2 marke. Jel ima posla kod tebe u firmi kako se zaposliti za tvoj tim? Rukovodstvo. Na čelu zavoda nalazi se ravnatelj koji organizuje rad, usklađuje aktivnosti organizacionih jedinica, nadzire zakonitost rada i predstavlja zavod. Ravnatelju pomaže zamjenik koji ga zamjenjuje u slučaju odsutnosti i pomaže u izvršavanju poslova iz njegove nadležnosti. N Studio kaže, koja je svrha tvog live-a? Pa evo, odgovorio ti je Relax, znači komšo moj dobri, svrha mog live-a je da on ima šta da blokira. Da ja te pojedine glupane idiote, tako da kažem, izazivam pa da i on blokira. Eto, ako ne razumiješ koja je svrha. Jeste li čuli u policiji? Zavoda nalazi se ravnatelj koji organizuje rad, usklađuje aktivnosti organizacionih jedinica, nadzire zakonitost rada i predstavlja rad. Ravnatelju pomaže zamjenik koji ga zamjenjuje u slučaju odsutnosti, pomaže u izvršavanju poslova iz njegove nadležnosti. Posjeta i saradnja. U oktobru 2023. godine premijer Federacije BiH Nermin Nikšić posjetio je prostorije KP Kazneno-popravnog zavoda Orašje i odgojno-popravnog doma, ističujući važnost osiguranja kvalitetnih uslova za osobe koje borave u tim institucijama. Tokom posjete razgovarano je o izazovima s kojima se zavod suočava, uključujući budžetska pitanja i potrebu za poboljšanjem uslova. PM kaže, Vesel Čehić, pa ti postavi pitanja, nisu pitanja problem, ali gledaj kako da formulišeš pitanje da ne bi bilo uvredljivo za bilo koga. Evo, PM ti je dobro rekao. Salko Posko, dijasporac, upravo tako to je svrha, tako i treba, tako ti je najbolje profiltrirati provokatore. Pa jeste, ne može drugačije. Original, nikad po svapom se ne saginite. PM, Relax, la ilaha ila enter subhane kini kuntu mine zalimin. Junusova dova, jeste Relax. Original, haha, ovo za Relaxa.
Kaže, kazneno popravni zavod Orašje i odgojno popravnog doma ističući važnost osiguranja kvalitetnih uslova za osobe koje borave u tim. Aha, tokom posjete razgovaran, aha, dobro. Kontaktne informacije nisu uopšte bitne, nećemo ih čitati. Kazneno popravni zavod Orašje kontinuirano radi na unapređenju svojih kapaciteta i usluga s ciljem postizanja optimalnih uslova za izvršenje kazni zatvora i resocijalizaciju osuđenih osoba u skladu sa evropskim standardima i zakonodavstvom Federacije Bosne i Hercegovine. Tako. Sat i 20 minuta. Pa mi tek pola stigli. Ima da potraje večeras. Hajde, more. Evo, samo da sad ću ja tebi reći. Ajde, znači blok, report, promovira terorizam, slaži, klikni, ne bude ništa. Tako. Jesi li ti bio u zatvoru? Davor Markanović, da, bio sam u vojnom zatvoru. Pozdrav djetvore, samo chill i lagano. Sad ćemo. Ja nisam nikad bio u zatvoru za razliku od njega. Ja sam čuo da u nekim zatvorima mogu da igraju igrice one trkačke i FIFA. Nemam pojma. Mogu u FIFA igrat, imaju ljubavne sobe u zatvoru i dođe ti Mija Khalifa i igrate FIFA. Busovača je federalna ustanova smještena u Busovači, Bosna i Hercegovina, zadužena za izvršenje kaznih zatvora za punoljetne muške osobe. Osnovan je 1. decembra 1993. godine kao okružni zatvor Busovača, a 16. februara 2012. godine preregistrovan je pod sadašnjim nazivom. Uzmeš dereš je u FIFA. Kapacitet i infrastruktura. Kazneno-popravni zavod Busovača ima smještajni kapacitet za 122 osobe, od čega je 108 mjesta namijenjeno osuđenicima, a 14 pritvorenicima. U sastavu zavoda nalazi se pritvorska jedinica za punoljetne muške i ženske osobe, odeljenje za izdržavanje kazne zatvora za punoljetne muške osobe te prijemno otpusno odeljenje. Kaže, relaks, jesi ikad čuo za Mirzu Hatića? Čuo sam negdje za tog momka dolje neđe iz Sarajeva. Edga na slici. Da. To je onaj što je gore išao u Bruselu, sam oborio onaj na Zlatištu, onaj krst, jel? Ako je to taj, čuo sam za njega. Znaš ti to na pamet? PM original, ne bi baš rekao da se može FIFA igrat, ali da dobijaju sve više i više prava, to stoji. Jes, to je ta. Inovacije u izvršenju kazni. Brusilica. Ma nema ga niđe. Nesto. Kazneno-popravni zavod Busovača je prvi zavod u Bosni i Hercegovini koji je implementirao kućni zatvor sa elektronskim nadzorom za osuđene osobe s kaznom zatvora do 1 godine. U periodu od 1. decembra 2012. do 31. decembra 2014. godine ovu mjeru je izdržalo preko 200 osuđenika. Znači, ako zaglavite zatvor, tražite samo da idete u Busovaču. To vam je najbolje. Ne mogu ja Dena na TikToku. Vidi šta bude kad ukucam ja Amir Hadžić. Vidi šta mi na Google, sinoć sam to vidio. Ček, nema ovdje na Chromu, moram, sam malo. Ne meremo mi meč igrat na TikToku. Vidi. Što neće sad jebom? Ovdje je pisalo. Čekaj. Da nisam na Edge-u. Nije ni na Edge-u. Jebo majku, sinoć sam kucao i ovdje ovako u jednom bloku je pisalo TikTok 95 miliona postova. Znači ne pregled, nego postova about topic.
I kad me maše ovi što snimaju za TikTok, ja ću pojaviti se na TikToku. Nema smisla da se prije pojavljujem. Vidi ovo. Radnih navika i vještina. Ja tako vidio! Kristijan Golubović pričao da je igrao onaj Sniper. Mario, nije to tema live-a. Hashtag 5. Mirjana Maljak, može li nešto o zatvorima u Njemačkoj? Ne može Mirjana Maljak. Šta će mu to? Neće on u zatvor. Selam i veliki pozdrav. Evo like, zaboravio jebi ga. Da ne budem ja jedini hejter. I dobro večer i tebi, ili selam, kako god hoćeš. Leko valjaš gluposti, ajde. Banuj ga, goni ga. Infrastrukturni projekti. U proteklim godinama Kazneno-popravni zavod Busovača je realizovao nekoliko infrastrukturnih projekata, uključujući izgradnju paviljona 3 s kapacitetom za 50 osuđenih osoba. Međutim, ovaj objekat još uvijek nije stavljen u funkciju zbog nedostatka osoblja. Uprava zavoda aktivno radi na rješavanju ovog problema kako bi poboljšala smještajne kapacitete i uslove za resocijalizaciju osuđenika. Idi sine, sad će 8 sati valjati u krevet. Čuj, relaksa. Original, šta je ovo 2 relaksa? Čuj, relaksa starijeg gospodina. Pa dobro, moj relaks je original, on ima ključ. Dobra muzika, duše malo je zabranjena. Ova je sa KS, a ova je sa X-om. Ova je sa KS, neđe u Sarajevu, ova je sa X-om. Ovdje u Berlinu moj komšija. Moj komšija, Nane. Nanićev Bužimljanin. Projekt posjete i podrška. Kazneno-popravni zavod Busovača je bio domaćin posjeta visokih zvaničnika, uključujući predsjednika Federacije BiH Marinka Čabaru i federalnog ministra pravde Vedrana Škobića. Tokom ovih posjeta razgovarano je o aktivnostima zavoda, realizaciji infrastrukturnih projekata i unapređenju uslova rada. Zvaničnici su izrazili podršku u daljem razvoju i poboljšanju uslova u zavodu. Salko Posko, relaks, slažem se, relaks, nekima je već vrijeme da krenu svojim putem. Original, jel taj kafić drži naši ljudi ili neko drugi? Relaks, ma to poruka za neko dijete uletila sa glupim pitanjem. Relay Raid, selam iz Austrije, iz Beča. Alejkumu selam za Austriju, za Beč. Ve alejkumu selam ve rahmetullahi berekatu. Manuel Ferrara. Original kaže, jel taj kafić drži naši ljudi ili neko drugi? Albanci drže ovaj kafić. Kazneno-popravni zavod Busovača kontinuirano radi na unapređenju svojih kapaciteta i usluga s posebnim naglaskom na resocijalizaciju osuđenih osoba kroz radno-okupacionu terapiju i inovativne mjere poput kućnog zatvora sa elektronskim nadzorom. Uprava zavoda ostaje posvećena poboljšanju uslova boravka i rada u skladu sa evropskim zatvorskim standardima i zakonodavstvom Federacije Bosne i Hercegovine. Neka pitanja se čak i vjere dotakinju, a neka pitanja su opće prakse, neke stvari koje će mi raščititi moje mišljenje o tebi uz dužno poštovanje, ne želim da te vrijeđam. Dobro Vesla. PM original, ma pusti Kristijana, dobar je on lik, ali baš preteruje sa lažima. Rally Raid, pa naši ljudi svugdje tako treba, Salko Posko, dijasporast, to mi je drago čuti, baš trošiš pare kod Albanaca, naši ljudi. Original, sljedeći live o Kosovu.
Ne, ja volim Albance. Da budem iskren, ja Albance volim, jer oni su, kako bi rekao, oni su, složeni su, to ja volim kod njih. Za rad kod nas Bošnjaka, mi smo čudo neviđeno. Hvala, guru, čokolada. Kad mislite završiti ovaj live, da se naručim kavu i Red Bulla, baš je zanimljiva tema. Relaks, evo rekao ti je relaks, znači. Idemo sad na kazneno-popravne zavode u Republici Srpskoj, znači pola smo tek završili. Tek smo pola završili, imamo još, znači, još pola imamo. Kazneno-popravni zavod Banja Luka, poznat i kao Tunjica, ustanova je zatvorenog tipa u sastavu Ministarstva pravde Republike Srpske. Njegova nadležnost definisana je Zakonom o izvršenju krivičnih i prekršajnih sankcija Republike Srpske kao i odgovarajućim podzakonskim aktima. Od 1982. godine zavod je smješten na adresi Blagoja Parovića 139b u Banja Luci. Lokacija i infrastruktura. Glavni objekat zavoda nalazi se u Banjoj Luci, dok se u naselju Trn, opština Laktaši, nalazi poluotvoreno odeljenje s farmom svinja gdje su zatvorenici radno angažovani. Čekaj malo da pročitamo. Srbin sam, ali bolji su od Bosanaca, kaže relaks. Tu se slažem s tobom, naši ljudi su čudo, a meni se isto baš to sviđa kod Albanaca što se drže zajedno. Pa jeste, to je to. Čovječe, pa puna Bosna zatvora. Pa jest. Još da ih popunimo. Prva stvar koja je mene bacila u nedoumicu, musliman sam, ali nisam toliko učen i nisam toliko proučavao vjeru. Da li je brada, sunet, nešto što nije obavezno, ali je lijepo. Pogrešno pitanje, Vesile, postavljaš na pogrešnom mjestu. Selam alejkum, inače ne pišem javno komentare, ali ovi hejteri su me doveli do toga da se oglasim. Svaka čast dijasporac na ovako poučnoj temi, a i vama relaks, jer ne dozvoljavate hejterima da dišu. Relay Raid, jel ti beše iz Minhena? Izvini, ja zaboravila ako si mi bio rekao juče. Nisam, iz Berlina sam. Pa da, Berlin. Riley Red piše u ponekad gostujem u Minhenu. Zar je bitno šta piše u deskripciji? Zavod je, dakle, organizovan kroz nekoliko službi. Pa znam šta piše, nisam budala. Služba obezbeđenja, odgovorna za sigurnost unutar ustanove. Služba tretmana, fokusira se na rehabilitaciju i resocijalizaciju zatvorenika. Služba za pravne, finansijske i opšte poslove. Pruža administrativnu podršku i upravlja financijama. Privredno-instruktorska služba. Bavi se ekonomskim aktivnostima zavoda. Zdravstvena služba pruža medicinsku njegu zatvorenicima. Sad ćemo malo o rukovodstvu. Čovječe. Dakle, u oktobru 2023. godine ministar pravde Republike Srpske Miloš Bukejlović imenovao je Sašu Gligorića za vršioca dužnosti direktora Kazneno-popravnog zavoda Banja Luka. Gligorić je diplomirani pravnik s položenim pravosudnim ispitom i jedan je od osnivača Socijalističke partije Srpske, SPS-a. Evo vidite, mi malo se dotičemo i stranki. Međunarodna priznanja. Evropski komitet za sprečavanje mučenja, nečovječnih i ponižavajućih kaznenih postupaka dao je visoku ocjenu radu Kazneno-popravnog zavoda Banja Luka, navodeći ga kao primjer dobre prakse. Pohvale su stigle i od Ministarstva pravde Republike Srpske te Ministarstva pravde Bosne i Hercegovine. Posjete i prava zatvorenika. Posjete osuđenim licima organizuju se četvrtkom od 13 do 16 sati te subotom i nedjeljom od 8 do 14 sati. Evo da znate, znači kad su posjete ovima tamo u Banja Luci koji leže ili koji će ležati, jel? Ne daj Bože nikome.
Pritvorenici mogu primati posjetu utorkom i petkom od 8 do 14 sati. Maloljetne osobe imaju pravo na svakodnevne posjete. Kontakt informacije. Znači adresa Blagoja Parovića, 139B, 78.000 Banja Luka, Bosna i Hercegovina. Telefon, faks, e-mail, sve je tu. Kazneno-popravni zavod Banja Luka kontinuirano radi na unapređenju uslova za smještaj i resocijalizaciju zatvorenika, pridržavajući se evropskih standarda i praksi u izvršenju krivičnih dijela. Ja ne znam ovi stari da li su, ali vjerovatno su čuli nekad za onu pjesmu Jao foči voda do koljena, jao moja mladost je zelena. Jao. Čuli ste svi za tu pjesmu, ja mislim. Kazneno-popravni zavod Foča je ustanova zatvorenog tipa u Republici Srpskoj, Bosna i Hercegovina, osnovana je 1949. godine. U ovoj ustanovi kaznu zatvora izdržavaju isključivo muške osobe. Godina 3. Što pitaš? Veselj Čehić, da li je istina da si osuđen za pokušaj ubojstva? Nije tačno, to je laž. To je laž. Evo sad Veselj Čehić. Evo gledaj sad. Šejla, selam. Vealikumu selam, Šejla. Samir Drakovac. Evo. Organizaciona struktura. Kazneno-popravni zavod Foča je organizovan kroz nekoliko služba. Služba obezbeđenja, odgovorna za sigurnost unutar ustanove. Odmah mi na um pade Kuduz. Pa jest. Veselj Čehić, hvala, nema više pitanja. Nisi trebao ni to pitati, ali eto, vidi se da si došao nešto da... Vidi se da si došao Vesele da provociraš. Vidi se da nećeš njegovu istinu da misliš, Ali nema veze, oprostit ćemo ti ovaj put. On će tebi oprostit, on je lud, nemoj ti njemu puno zamirovat, on oprašta. I što on zaseri, to drugi on sve oprašta. Znači, kazneno-popravni pokušavamo liječiti, ne zatvor Foča je organizovan kroz nekoliko službi. Služba obezbeđenja odgovorna je za sigurnost unutar ustanove. Služba tretmana fokusirana je na rehabilitaciju i resocijalizaciju zatvorenika. Da ne bude da sve hejtere blokira. Ništa, imamo mi posle live-a, mislim posle teme, imat ćemo rubriku odgovori i pitanja. Pa moći ćete da postavljate razna pitanja, da odgovaramo i eto tako. Jel u redu? Je pošteno s moje strane. Jes, njegove strane. Vi postavite, on blokira. Originalno, treba malo ove provokatoru pa da... Ma ne treba, što? Samo ove koji polne organe. Ma treba ti majku malo u Prdekanu da ode i zatvorenicima u ljubavnu sobu, brate moj. Boj iz muha, nije malko, ima samo blokiraj relaks. Zdravstvena služba pruža medicinsku njegu zatvorenicima. Privredno-instruktorska služba bavi se ekonomskim aktivnostima zavoda. Ode Meldinko da ga nikad služba bilo za pravne, nije. Finansijske i opšte poslove pruža... Meldine, da shvati da ne smiješ to pitat, ima šta smiješ. Kasnije će bek joj, ne ima šta smiješ. Ti čojka debelog okrugu. Ne laži Meldine Šljiviću. Unutar zavoda postoji odeljenje za posebnim režimom. Kapacitet i popunjenost. Prema podacima iz 2023. godine kazneno-popravni zavod Foča ima kapacitet za 340 osuđenih lica, a popunjenost iznosi oko 53%, što znači da je na izdržavanju kazne bilo oko 180 osuđenih osoba. Nije zavod. Privredna jedinica Drina. U sklopu kazneno-popravnog zavoda Foča djeluje privredna jedinica Drina koja se bavi proizvodnjom mesa, mlijeka, konzumnih jaja i povrća. Također u okviru ove jedinice posluje fabrika namještaja koja proizvodi tapacirani namještaj kao i štamparija koja pruža usluge štamparske djelatnosti. Zavod posjeduje ugostiteljske objekte uključujući motel Brijuni i restoran Drina. Renoviranje i unapređenje uslova. U novembru 2024. godine nakon više od decenije izvršena je rekonstrukcija prijavnice, zamjena stolarije, postavljanje novog osvjetljenja u upravnoj zgradi te uređenje platoa i okoline zavoda.
Ovi radovi su značajno unaprijedili uslove rada i boravka u kazneno-popravnom zavodu Foča. Posjete zatvorenicima. Posjete osuđenim licima organizuju se u skladu sa pravilima zavoda. Detaljne informacije o terminima i uslovima posjeta dostupne su na zvaničnoj internet stranici kazneno-popravnog zavoda Foča. Kontakt informacije. Imamo ovdje adresu, telefon, faks, e-mail, ali to vam ne znači ništa, tako nećemo ni čitati. To samo tebi treba, ne treba nama. Kazneno-popravni zavod Foča kontinuirano radi na unapređenju svojih kapaciteta i usluga s ciljem postizanja optimalnih uslova za izvršenje kazni zatvora i resocijalizaciju osuđenih osoba u skladu sa zakonodavstvom Republike Srpske i međunarodnim standardima. Idemo dalje. Ima još. Jeste li se Raja umorili? Davno, ali služba je služba. Nema umora dok traje obnova. Je ustanova zatvorskog tipa u Republici Srpskoj, Bosna i Hercegovina, osnovana 1992. godine. Zavod je namijenjen za izdržavanje kazni zatvora za muške osobe osuđene na kaznu do 3 godine ili kada preostali dio kazne uz uračunati pritvor ili ranije izdržanu kaznu ne prelazi 3 godine. Osuđenici koji se upućuju u ovu ustanovu uglavnom dolaze s područja opština Bijeljna, Zvornik, Ugljevik, Lopare, Srebrenica, Bratunac i Osmaci. Organizaciona struktura. Kazneno-popravni zavod Bijeljna je organizovan kroz nekoliko službi. Služba obezbeđenja, znači odgovorna za sigurnost unutar ustanove. Služba tretmana fokusira se na rehabilitaciju i resocijalizaciju zatvorenika. Zdravstvena služba pruža medicinsku njegu zatvorenicima. Privredno-inspektorska služba organizuje rad i stručnu obuku zatvorenika. Služba za pravne, finansijske i opšte poslove pruža administrativnu podršku i upravlja financijama. U sastavu zavoda nalaze se i 2 poluotvorena odjeljenja, Golo Brdo i Amajli. Kapacitet i infrastruktura. Oproje ruke koji ja. Trenutni smještajni kapacitet kazneno-popravnog zavoda Bijeljna iznosi 127 zatvorenika. U cilju modernizacije i povećanja smještajnih kapaciteta u toku je izgradnja novog zatvorskog kompleksa u Golom Brdu koji će biti izgrađen prema važećim evropskim standardima. Očekuje se da će ovaj objekat povećati kapacitet za 100%, omogućavajući smještaj oko 250 pritvorenika i zatvorenika. Maki, dobro večer, evo meni je na sat. Dobro, Maki. Maki, alala. U sklopu kazneno-popravnog zavoda Bijeljna djeluje biblioteka koja pruža usluge pozajmljivanja knjiga zatvorenicima i pritvorenicima. Biblioteka se nalazi na adresi Šabačkih đaka broj 9. Društveno koristan rad. Kazneno-popravni zavod Bijeljna je prepoznat kao ustanova koja aktivno uključuje zatvorenike u društveno koristan rad, pružajući im priliku za sticanje radnih navika i vještina koje će im biti od koristi nakon izdržavanja kazne. Kaže, Maki, kako si? Dobro sam, Maki, kako si ti? Jesi ti dobro? Ja sam, hvala dragom Bogu, super. Ekstra sam, elhamdulillah. Kao što imam običaj da kažem, hvala Allahu na svakom stanju. Ili da bolje razumiju pripadnici drugih nacionalnosti i konfesija. Ide Nemanja ko halva. Nemanja, poštovani, mogu li dobiti pristojan odgovor na pristojno postavljeno pitanje ili ću opet biti blokiran kao malo prije sa drugog naloga? Zašto dotični gospodin čita ovo s poštovanjem? Hajmo, ban. Ne razumijem koji dotični gospodin šta čita... Ban, goni to, ban Michigan City. Koji je odgovor, nemam pojma. Pita, eto, nije bitno.
Kazneno-popravni zavod Bijeljina je prepoznat kao ustanova koja aktivno uključuje zatvorenike. Prihladio se, Majevica, prihlada, ufatla mi da je zima. Navika i vještina koje će im biti od koristi nakon izdržavanja kazne. Posjete zatvorenicima organizuju se u skladu sa pravilima zavoda. Detaljne informacije o terminima i uslovima posjeta dostupne su na zvaničnoj internet stranici Kazneno-popravnog zavoda Bijeljina. Pitaj, brate, što kaže original, ja sam tolerantna osoba. Michigan State. Kontakt informacije, evo imaju tu adresa, telefon, faks, e-mail. Nisu toliko bitni, nećemo čitati. Ne treba nama, to sebi ostaje. Kazneno-popravni zavod Bijeljina kontinuirano radi na unapređenju svojih kapaciteta i usluga sa ciljem postizanja optimalnih uslova za izvršenje kaznih zatvora i resocijalizaciju osuđenih osoba u skladu sa zakonodavstvom Republike Srpske i međunarodnim standardima. Ja ako koga pogrešno maknem, vratim ga i izvinem se. Upravo tako, kao što kaže moj komšo, dobri relaks. Evo, znači, i ja sam zaista sam maksimalno tolerantan. I moje administratore zamoljavam da budu isto maksimalno tolerantni. Smiren, miran. Ko ja u onoj pjesmi od Frenkija? Ja sam ja. Dobro, nek se ismio. Nek se dobro nasmio. Grohotom se nasmio. Ti si ti. Nemoj se prepasti kad dođe grmanje. Nemojte se prepasti. Ne razumijem, relaks, na šta misliš? Ko bi trebao da se prepadne i koga? Ja tebe, ali nešto neće. Ajmo sad lijepo reci. Ko bi trebao da se prepadne i koga? Ja tebe, ali nešto ne ide. Ma ne razumijem. Razumit ćeš. Kazneno-popravni zavod Doboj je ustanova poluotvorenog tipa u sastavu Ministarstva pravde Republike Srpske smještena u Doboju. Njegova nadležnost definisana je zakonom o izvršenju krivičnih sankcija Republike Srpske i odgovarajućim podzakonskim aktima. Istorijat i lokacija. Osnovan 1958. godine kao okružni zatvor, kazneno-popravni zatvor Doboj je prvobitno služio za izvršenje mjera pritvora i kaznih zatvora do 3 godine. Ode tek ko halva ide. Od februara 2010. godine zavod je prerastao u kazneno-popravni zavod poluotvorenog tipa. Nalazi se u neposrednoj blizini zgrade okružnog suda Doboj i policijske uprave Doboj. Ode i razvedo sa, ode ko halva, sve to relak dere. A jebi ga, šta ćeš? Čitaj to što je sakriveno. Organizaciona struktura. Kazneno-popravni zavod Doboj se sastoji od nekoliko odjeljenja. Nije Doboj, nego Doboj. Vidite li kakvih ima ovih psihičkih bolesnika po internetu, po YouTube. Vidimo, jes. To je strahota, znači. Strahota Božija. To nije za ove institucije, to je za umobolnice. Za umobolnice si ti tačno, psihički bolesnici, to nisu normalni. Pazi me, imamo bingo, skonto je, džemu je mjesto! Neku temu držite i oni nešto umisle tamo. Ja, jebli mater. Budale na kvadrat, što bi se rekao. Dakle, kazneno-popravni zavod Doboj se sastoji od nekoliko odjeljenja. Odjeljenje za izvršenje mjere pritvora, zatvorenog tipa, namijenjenog pritvorenim licima. Odjeljenje za izvršenje kazne zatvora, poluotvorenog tipa za osuđena lica. Poluotvoreno odjeljenje Spreča, smješteno u mjestu Poljice na parceli od 28.000 metara kvadratnih sa farmom svinja, plastenicima i drugim pratećim objektima. Funkcije i aktivnosti. Zavod je odgovoran za obezbeđenje sigurnosti i reda unutar ustanove. Implementaciju programa rehabilitacije i resocijalizacije. Da li je Amar Jusić slučajno u čatu? Niješ mi vjerovat, kad god s komšom odem na kahvu, on ne da plat, nema šanse. Sa njim kad se slobodno nemoj nositi novčanik. Znači, on mora plat kahvu i to je to. I uvijek još mora nešto kupiti da pošalje za Mohameda.
Dobro, a šta ja to lažem, najgtmer, ajde mi reci šta ja to lažem, bogat. Sve što izgovoriš. Ti kažeš da ja lažem, a šta, ajde reci. Mi mama namara. Relax, kad će pravi originale Relax u live? Golfara, a jes 4BT, pa bio je on već. Hamare, sjećaš se kad sam ti prije mjesec i po rekao da ti neću ja reći, nego da te puštam sam da vidiš i skontaš, jer kad sam skontaš bit će ti bolje, nek da ti ja go... Je sjećaš se to? Ja ovo mogu gledat još 3 sata, ali neću skontat zašto bi iko ovo čitao na live-u, možeš li ikako objasniti? Implementacija programa, znači Zavod je odgovoran za implementaciju programa rehabilitacije i resocijalizacije zatvorenika. Organizaciju stručne obuke i radnog angažmana zatvorenika. Selam svima, došli mi gosti, iznenada gledamo se sutra. Važi Smradoks. Selam. Zatim je odgovoran za brigu o zdravstvenom stanju zatvorenika i osoblja. Međunarodna saradnja. Nemanja, ljudi spavaju, snimaju se i ljudi ih gledaju. Na neka pitanja jednostavno ne želim uopšte ni da odgovaram. U martu 2020... To što sam ti govorio tad ima u ovom live-u, samo ako znaš gledat. Jane i doba kod Domžala posjetila je Kazneno-popravni zavod Doboj radi razmjene iskustava i unapređenja praksi u radu sa zatvorenicima. Relax se, moraš nam doći kod Dijasporca online. Pa neš mi ti, Boga ti određiva, došao si mi večeras tu i ti da mi određuješ kad će ko da mi dođe online. Mi ćemo da ti određujemo, lično mi. Daš mi ti određiva kad će mi ko doći Mi ćemo ti određen, mi. Ja ti fino rekao, bio čovjek sa mnom na TikToku, razumiješ, i ti šta trebam ja sad da ga vodam za ruku sa sobom ovdje. Unapređenje kapaciteta. Piti se izgleda neki hejter, Relax. Što si predio ime kanala? Nije mi jasno. Da more tebe zajebava, glupane. Ovo što se pokoči sad. Evo, blokirat ću te. Daj, nemoj, molim te. Unapređenje kapaciteta. U junu 2024. godine Kazneno-popravni zavod Doboj je uz podršku predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i gradske uprave Doboj nabavio novo vozilo za potrebe službe obezbeđenja, čime je naprijeđena logistička podrška i efikasnost rada ustanove. Ja se vidio vama. Master Yi. Kontakt informacije. Jašarević. Selam, kako si nam večeras malo kasnije? Alejkum selam. Dakle, adresa Svetog Save, broj 1874.000 Doboj. Ovi podaci su za neke od vas, Boga mi, bitni. Trebalo bi da ih znate. Trebalo bi. Znači, adresa Svetog Save, broj 1874.000 Doboj, Republika Srpska, Bosna i Hercegovina. Telefon +387 53241 547. Kad god hoćeš. E-mail kpz kad god hoćeš. Hoćeš sutra. mpr.vlada.rs. Eto, tako da imate podatke ako vam zatrebaju, jel? A mogli vam lahko trebati. Ako imaš sutra, a ti ako ja nemam kola, ti ako imaš kola, hajmo sutra gor sjest pojest kolaž da ti pokažem da on neće doći taj dan u tu Palt Live. Kazni zatvora i resocijalizaciju osuđenih lica u skladu sa zakonodavstvom Republike Srpske i međunarodnim standardima. Senada Hedžić. Selam, alejkum selam. Verahmetullah ve berekatuhu.
Dušan Kondić, like, pozdrav iz Republike Srpske. Pozdrav Dušane. Nije to davno bilo. Car Dušan. Kazneno-popravni zavod Trebinje je ustanova poluotvorenog tipa smještena u urbanom dijelu Trebinja u Republici Srpskoj, Bosna i Hercegovina. Osnovna namjena zavoda je izvršenje kazni zatvora za muške osobe osuđene na kazne do 3 godine, ali u praksi često primaju osuđenike sa dužim kaznama. Monster, kakav je tema večeras, tek sam sada ušao. Zakasnio si. Kapacitet i popunjenost. Kapacitet Kazneno-popravnog zavoda Trebinje iznosi 86 mjesta, ali je popunjenost varijabilna. Prema podacima iz 2017. godine, zavod je imao oko 30 osuđenika, što predstavlja približno 35% popunjenosti. Međutim, u februaru 2023. godine popunjenost je iznosila oko 30%, što ukazuje na smanjenje broja zatvorenika. Specifičnosti. Jadi moj, kad ti on otvara životne vidike. Dušan Kondić, original zakasnik na čas, Monster, pa pitao sam fino šta tako... Darko Milanović uvati na 9 mjeseci, prespavao pola streama, ma te sve isto. Pa evo, kako ćeš odmah, će se raditi, ne mogu ja svako objašnjavam. Tamam, poslat ću ja svakom objašnjavam kogod zakasni. Ako te zanima, vrati live na početak i čućeš što ćem se raditi. Dakle, jedna od jedinstvenih karakteristika Kazneno-popravnog zavoda Trebinje je odsustvo zaštitne ograde oko objekta. Uprkos tome, do 2014. godine nije zabilježen nijedan slučaj bjekstva. Ova činjenica svjedoči o disciplini i organizaciji unutar zavoda. Incidenti. U novembru 2023. godine zabilježen je incident kada je kineski državljanin koji se nalazio u ekstradicionom pritvoru po odluci suda Bosne i Hercegovine pobjegao iz Kazneno-popravnog zavoda Trebinje. Nakon ovog događaja ministar pravde Republike Srpske izdao je naredbu o sprovođenju vanrednog inspekcijskog nadzora u zavodu. Kao rezultat ovog incidenta, direktor Kazneno-popravnog zavoda Trebinje Zoran Miladinović podnio je ostavku u decembru 2023. godine navodeći da se ne smatra lično odgovornim, ali da je zakazao ljudski faktor. Ne mogu da vjerujem da je zbog toga podnio ostavku. Dušan Kondić, Sarajevo, Zrinski 0-1, volio bi da je Sarajevo pobjedio, da se borac umiješa za titulu. Tako, u redu. A što ti ovo čitaš? Zato što je lud. A što ne bi čitao? Lud skroz. Pa neće da se bez veze kesla. Pa jest. Dakle, aktivnost i resocijalizacija. Monster, u mene je otac bio u zatvoru 2017. a plaćam ću uredno eto nam države. Nije to moglo tako. Kazneno-popravni zavod Trebinje pruža osuđenicima mogućnosti za radno angažovanje, uključujući rad na farmi svinja u okviru privredne jedinice Pudarica. Osuđenici su također angažovani na raznim poslovima, od radova na rekonstrukciji škola, bolnica i domova zdravlja do pečenja hljeba i pravljenja peciva. Također im je omogućeno bavljenje sportom, što doprinosi njihovoj resocijalizaciji. Vjerski aspekti. Kazneno-popravni zavod Trebinje obilježava krsnu slavu Milosrdni Samarijanin.
U 2017. godini rukovodstvo zavoda je razmatralo izgradnju male crkve i pokajnice unutar kompleksa koja bi služila kako osuđenicima, tako i vjernicima iz okolnog područja. Jaki ovi, nema šta. Kazneno-popravni zavod Trebinje predstavlja specifičnu ustanovu u sistemu izvršenja krivičnih sankcija u Republici Srpskoj sa naglaskom na resocijalizaciju osuđenika kroz radne aktivnosti i društvenu integraciju. Uprkos, dakle, izazovima, zavod nastoji održati visok nivo bezbjednosti i pružiti adekvatne uslove za održavanje kazne. Da li postoji pozitivna tema od ove koje pričate o zatvorima? Pa ima i pozitivnih tema, kako nema. Monster, znaš li ponešto o saobraćajnom pravilniku? Slična je tema. Pa nije vala ni blizu slična. Pisali mi jutro skladno za zimske gume, a imao sam lance. Dakle, ostali još Vojković, pa ćemo onda pitanja i odgovore. Hajmo onda pitanja i odgovore. Kazneno-popravni zavod Vojković, službeno poznat kao Zavod za izvršenje krivičnih sankcija, pritvora i drugih mjera Bosne i Hercegovine, nalazi se u naselju Vojkovići u opštini Istočna Ilidža. Kaže Ermin, eselamu alaikum, pozdrav svima, moram dalje. Alaikum selam Ermine. Verahmetullah berekatuhu kogde. Ovaj, znači, moderni zatvorski kompleks je otvoren je 22. jula 2020. godine, čime je postao prvi zatvor na državnom nivou u Bosni i Hercegovini. Ne znam samo koje će pitanja postavljati svi banovani. Zatvor se prostire na površini od 24.000 kvadratnih metara i ima kapacitet od 348 mjesta, od čega je 298 namijenjeno osuđenicima, a 50 pritvorenicima. Svaka ćelija površine je 12 kvadratnih metara i predviđena je za smještaj jednog zatvorenika, što je u skladu sa evropskim zatvorskim standardima. Munja Gaming. Šta će... Čekaj, sočko je bilo, sočko. Šta će biti ako ti polomi rebra? Pa bujrum udonja, dođi pa polomi. Bujrum. Ja tak je najvolim. A znaš šta je sranje? Tak je ja najvolim. Sranje je ono što nakon toga ide što si. Što si? I ideš i ti sam sa sobom što sam. Al ne mere kad vi ćerate cara doduvara do krajnje tačke ćerate. A ono ja znam da će biti što sam. Čiči da ti čiča naš valika dudova. Mora se. Alikom salam, mene ovo zabava, mora se smjena ubiti. Petro Mikić nekad kada nije ni loše u zatvor, malo ako se isplati, onaj od malo u zatvor, a milion ćemo padem. Master G, ko će nam to uzeti ako Dobojski tvrđa, Amdija, naš fan leži u tom modernom. Koja kazna slijedi za ucjenu glave? Ne znam koja kazna cijeni za ucjenu glave. Jedno 15.000 eura. Nema pojma. Ma ja ne znam ništa. Dakle, izgradnja ovog zavoda financirana je kombinacijom domaćih sredstava, međunarodnih donacija i kredita, ali znam koja kazna slijedi za klevetu. To znam. To je dobro. To je dobro. Monster, tako da znaš. Jesi gledao slušati DJ Krenka Lenca? Nisam. Ima jedan sliku gdje jedan piše da je sport, nemoj da se... Željko Hanzak, imao dakle na poličan, ovi pošteni malo. Tu ti vidi sa njim šta on piše, ja sa tim nemam ništa. Hajde sačekajte da završimo s temom pa će pitajte pa ćemo odgovarati na ono što znamo. Budite strpljivi. Dakle, Razvojna banka Savjeta Evrope obezbijedila je kredit od 19,3 miliona eura, dok je Bosna i Hercegovina uložila 6,45 miliona eura. Evropska unija donirala je 9,15 miliona eura uz dodatni 1,7 miliona eura tehničke pomoći Europske komisije. Švedska je doprinijela sa 2 miliona eura, a vlada Sjedinjenih Američkih Država sa 1,1 milion dolara za obuku zatvorskog osoblja. Ne uvaljuje čero mene niko u probleme tako što neko drugi nekom prijeti. Glupačo glupa, u stvari komšija njegov, pardon. Ti ljudi koji prijete sebe samo ja ne znam ni ko su ti ljudi, čero moja. Glupava. Dijela.
Ono kad ti kažem da sam korak ispred, to ti je ovo kad te skontam šta hoćeš pa ti ne zaprijetim 70 dana. Jer znam da 73. ide u ovi komentari. To je taj korak ispred. SIP-a pretresle su pritvorske jedinice zbog sumnje da su pojedini pritvorenici planirali ubistvo tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine i jednog policijskog načelnika. Uprkos ovim izazovima, uprava Kaznenog popravnog zavoda Vojković kontinuirano radi na održavanju bezbjednosti i poštovanju zakona unutar ustanove s ciljem obezbeđivanja humanih uslova za zatvorenike i efikasnog sprovođenja pravosudnih odluka. Eto, haj sad malo da. Kaže Željko Hanzak, imao zakon da političari ovi pošteni malo odu na popravni nekako. Pa ima, zakon bi trebao za sve da važi. Relak, samo vi pišite. Monster, kakve kleveta ima veze sa mojim pitanjem? Kako nema veze? Kako nema veze? Jer to kada vi nekoga hajmo. potvarate da je uradio nešto što nije, to... Znači, niko ovdje nije ništa potvarao da je on uradio nešto što nije, nego samo postoje izjave da je uradio tačno ono što je uradio. Pada pod tešku klevetu. Znači, kad bi bilo tako, međutim ovdje toga nije bilo, nego smo pričali samo ono što jest radio. I taj ko je pokrenuo tu klevetu morat će krivično da odgovara. Niko to neće morat, zato što niko to nije uradio, nego smo pričanje ovdje samo bazirali na tome šta jest se desilo. I to možete pust klipove i pogledat sve. Strong Tunda, da li ste trenirao neki borilački sport ikad? Vas da cijeli život treniram. Jeben doboga u prevodu. Pitam za potpuno drugu, nevezanu stvar. Moraš da budeš konkretan, zašto pitaš? Mislila sabor ljudi, samo uvaljati čovjeka bez veze još veći bolan. Baš tako slažem. Selam, jeste kad FIFA igrao? Nisam. Dobra boba, dole nam. Gdje smo 95. Master, hoće li naš dobri Hamdija u zatvor u Nica Z? Master I. Ne znam, to moraš njega da pita. Ne zna on da li humanitarni lopove idu u zatvor, on to ne zna, to pitaj koga drugog. Da moraš Hamdiju da pitaš. Ja, Hamdiju pitaj da ti kaj da neće. Otkud ja znam. Ja, to se Hamdija pita, hoće li? Otkud ja znam gdje će ku zatvor. Ja, otkud on zna, on sam za mene zna gdje ću. U ove sve što je pobrojio. Have to ovdje, have to onde, u svaki pomalo i ono najgore. On to volio. Ja to znam, ajde mi reći. Aleikum selam. Lajvan, evo vidite, Raja iz Mase, mene je selam i pozdrav. Himen, evo na prozor se čovjek popeo, najde, kaže šta reku Lajvan. Ja. Šta da vam ja kažem? Gotivite Raja, za razliku od mene kojeg izbjegavaju, to je to, ja. Eto, šta da vam ja kažem? Ja, a sad je dan, nije noć, isto. Znači, ljudi me prepoznaju na ulici, zaustavljaju me da se slikaju sa mnom. Ja sam poznati youtuber. Men to smeta u pičku maternu sjetu u mjestu, ne mogu što je to tako. Šta vam je? A vi meni tu neki... Ja mi tu tebi nešto. Naravno, malo se moramo se malo šaliti, moramo se malo zezati, jel? Ja. A stvarno, Master I, ne znam, mislim, to moraš da pitaš Hamdiju toga. Za kojeg misliš, nemam pojma. Ne znam, koji Hamdija? Hamdija hu? Hamdija ho? Za kojeg Hamdiju misliš, moraš njega da pitaš. Ja ovdje govorim o općenitim pojavama. O pojavama. Znači, o pojavama, o dešavanjima. Sutra će biti jedna pojava u policijskoj stanciji u vidu izjave. Institucijama, o svemu, znači. Ja. Znači, ni za koga konkretno se ne... Ni za koga. Pustiš 73 videa i vidiš kako je ni za koga. To što se određeni ljudi nalaze. To što se određeni ljudi nalaze u onom što on određenim ljudima usmjeri, to je samo tih ljudi problem. Nije njegov uopšte, on samo usmjeri. Nemoj si ti nalaziti u tom što je on tebi usmjeri. Pa ja. Svako moje izgovornenoj riječi, to je njihov problem. Samo njihov! Nije njegov! Njegov će problem biti samo objasnovo oko izjave, a ovo nije njegov problem. Ti ljudi, što su oni bolesni u glavi, što su... Ja! Ti pošalješ pare da ih ubiju, oni zamisle da ih neko hoće ubiti. A jebo, majku bolesnika! Imaju psihičkih problema. Pa imaju. Vjerovatno im ja i nasan izlazim. Izlaziš. Najvjerovatnije. To je taj problem. Ja tebe kad s Hanifom ležim tvoju glavurdu zaraslu zamišljam, da mi bude žešće. Problem, znači.
Fetiš, upravo, znači. Ti si moj fetiš, o tim dlakama kurac obavijam. Imam fetiš na to, nevjerovatan. Volim zaraslim ovim... Ljudima jednostavno postao fetiš. Jes. Ne bi mogli bez mene disat. Ne bi. Čuo sam naravno... Zamišljam kako sam te čapio za tu živicu i među siseti ga. Imam fetiš, nevjerovatan, seksualno me napaljuješ. Čuo sam da neki ljudi Ja. Priča se okolo neki poznati. Pričaju ovako viđeniji intelektualni doktori islamskih nauka. Veliki youtuberi pričaju da neki ljudi ne bi imali šta da rade. Ništa, ja imao šta ne bi radit sad, na primjer, u krevetu, da ti nisi live upalio. Bukvalno ne bi imali šta da rade da nije mene, da ne rade. Ne bi, da nije terorističkih aktova po YouTube-u, mi ne bi imali šta raditi. Reakcije na mene. Bukvalno, znači... Jesti fajna ta živica, da je malo pod kreš. Izgubili su svaku ideju, znači... You never win. Znači, apsolutno, znači, nemaju ideju ni o čemu, ne znaju ništa da rade. Ništa, osim borbe protiv teroriste Samira Drakovca i njegove rospije, kako je bio ono ime, Arijana, Ajna, kako bi? Markus... Kako bi Droljeci raspalo ime, podsjete me. Nolifer, koliko je 15.000 eura, pa podijeli na... Dobro, priznajem, evo prva uvreda, što nisi ti prvi, nek sam prvi. Evo, to je prva. A Arijana, ja. Na 1,95 pa ćeš eto izračunati. Evo, za ovo mogu odgovarati, što jest. Koliko je to? Podijeliš, znači. Glavni slovenski selefija. Selam aleikum, ljudno, kako je? Aleikum selam, glavni slovenski selefija. Markus, jesi skonto, znači, znaš kako se računa? Znaš koliko je kurs? Kurz, Sebastian Kurz. 1 euro je 1,95 km. Znači, podijeliš 15.000 km, podijeliš na 1,95 i dobit ćeš, znači. Monster, hoćeš li organizovati kakav skup za tvoje pratioce? Znaš šta puno je 11,5-12.000 ljudi skupiti na jedno mjesto, malo teže. Jer svi će doći, razumiješ, i onda kako će? Kaže, relaks, oro, ja nju. Dobro se, relaks. Slabo nešto hejta, sve manje i manje. Skoro pa nikako. Žao mene. Gube na popularnosti. Nisam uspio, gubim. Sve gubim. Krenuo se, fokusirali se skroz na pogrešnu osobu, na pogrešnu stvar. I sad im nizbrdo mi ide. Sam ja riba. A ja se uhvatio, ja tu stao, on je niko i ništa. Izvarate nešto ljudi, klepnete i nešto nalažemo, nešto nešto i varnete i nešto malo šibicarenje, džeparu, nešto malo tam, laka, stava. Aj pitajte ako imate neka normalna ozbiljna pitanja. Pitajte da vam odgovorim. Znam ja pričati bez papira. Ja znam, nije on toliko glup. Nešto, evo vidim ja kod mene u live sve slabije. Sve slabije, nema, skoro niko i ne piše u čovjeku. Meni, niko ne gleda. Tako to bude na zalasku karijere. Tako to bude ko se sa njim zajebava, jebem tip, ljudi. Znači, prema dolje i hop. Nizbrdo sve. Klap. Klapneš, nemate. Nemate. Jedno pitanje, postoji život poslije smrti, Šaban, nebitno. Sigurno. Definitivno postoji život poslije smrti. Znači... Ide Marin ko hiljaga iz čata. Je samo priprema za ahiret. Ništa drugo nego priprema za ahiret. Potpuna laž. Pa, ko se dobro pripremi, on je uspio. Ko se ne pripremi, on je propao na onom svijetu. Pogrešno, potpuno. I to je to. Potpuno pogrešno, to nije to. Znači, vjerovo ti ili ne vjerovo? Vjerovo ti, ne vjerovo, to tako nije, ništa te ne čeka. Ti možeš vjerovati koliko hoćeš. Ma vjeruj! 3 put jače, ne džab. Bazirano na istim dokazima. Najbitnija stvar, ljudi, samo namaz. To je jedina spona sa Allahom Đelešanu, konekcija. Ako se ta konekcija prekine,
teško takvoj osobi. Ko je musliman, a ko nije, ne. Bez namaza. Ne. Teško njemu. Samo muslimanima. Onaj ko preseli sa namazom, on se nečem i može nadati. Ima se čemu nadati, ima se zašto upasti. Samo za muslimane. Onaj ko preseli bez namaza, teško njemu. Nije to univerzalno pravilo, nije boga. Šaban nebitno, boga mi 1.94, ko ti je to slago? Pa nebitno, 1.94, 1.95. Nebitno je to. A Šaban, ovako, pošto ti neki seranja, evo ja ste blokirao. Al dvi hefte rospico mala vi prosljeđujete advokatu. De više proslijete, da uzmite slobodan dan, propala rospico i teroristo. I de to više proslijete. Da ne bude ništa. A ja. Pucanje vam je jedina opcija. U blokiranju. Ovako, pogotovo kad dođu kreteni, debili, ja uživam da to blokiram. Ja. Čas matematike, baš tako, moj komšu. Kap te moj komšu onom zidarskom zveknuo, ne. Kad bi mi tvoj komšo onim žvaljama oglabu, ne bi mi glabanje heftu naumpalo. Monster muziku, i ti ideš na blok, tako. Eto. Ajte, još. Slobodno vi provocirajte. Ne provociramo mi odgovaramo tebi. Svakako novu listu hejtera. Tebi samo odgovaramo na provokacije, ne provociramo mi nikoga. Tako da bit ćete počasovani da budete uvršteni na novu listu hejtera, svi koji se prijavite da vas blokiram. Da opet ne bude ništa ako ni sa prvom listom, jel to? Kad budem ja poznat, možda vas budu gledali milioni ljudi i čitali vaše ime. Ti si već poznat, slikaju se ljudi s tobom. Malo prije bilo. Degeneriče bolesni. Nisam skontu. Degeneriče bolesni. Bolesni degeneriče ludi. Ja slikam. Ludak ludi. Ja mislim još 15 minuta kafić da radi. Ovo je period napadaju na ove lutalce što kafane zatvaraju. Hajmo, pitanja. Nisu valjda svi blokirani. Ajmo malo pitanja. Sve što sam bit će prosljeđeno, ja počnem advokatu, uvaljujte sve. Maja, samo vi. Maja. Samo vi, da ne plaćam advokata džaba, znači da ima čovjek šta da radi. Ti ćeš njega svejedno džaba platiti. Samo vi serte. Evo serte. Ajde, postavljate neka normalna pitanja. Ajde vas, Mare Pobanova. Ili se slikaju sa tobom. Pa eto, nema, evo, pa sad čovjek viče gdje se dijasporac. Evo, lajva, evo, čovjek maše, selani se. Znači, gosti dođu tu, sjedu, odmah pita, kaže, mogu se slikat s tobom. Nemoj sad kroz prozor da izića napred, odmah da se slikaju sa mnom, ljudi. A ja postoja medijska lično. Nije sve u parama. Vole ljudi, neki ljudi vole slavu, vole popularnost. A jesi ga medijski popularne, jel? A jesi ga oglabo, šal. Dok neki tonu, neki se dižu, to vas a jesi ga oglabo, nikoga ovako oglabo nije. A jebu. Samo oni koji na svaki, znači koji ne biraju svijesa, koji na svaki mogući način postanu da budu, pokušavaju da budu popularni. Ja kako si ga oglabo! 3 mjeseca ga glaba. Neregularni put, hajde tako da kažemo. Al da ti najiskreniji budem, nije mi uopšte toliko drago radi tebe, koliko mi je drago
radi ovih futavaca što me mrze, a moraju ovo sve vako gledat. Vakim toliko. A ja koliko mi je radi njih drago, u tebe mi skoro i nije drago. Samo radi njih. Što ovo sve vako, što nije išlo kako njima da je, nego baš vako išlo, jebi. Mora malo. Jedan live ćemo morati zadržati samo ovako. More. Ja ću baldi taj ovako, just, šta ima? Evo nas, kako si, šta ima? Šta ima teroristo? A? Kad ćeš u Bosnu? Haj malo u Bosnu. Ja. Haj teroristo. Kažeš nema hater, pa gdje će biti kad si blokirao pola Balkana? Pa šta ću? Šta ćeš eto? Svi glupi, samo on pametan. Evo Bosanka, pozdrav za tebe. Je li moguće danas oženiti nevinu curu i da li ima takvi, koliko procenata nije tako? Senas Pahić, pa šta si našao mene da pitaš, otkud ja znam? Otkud on to zna, on je nevino oženio. Otkud ja znam? 5 puta. Kažu nema haters, pa gdje će biti kad se blokira? Pa šta ću ja, blokiram Boga mi, da. Čo? Napali nešto na njega iz čista Petro mira. Mikić, ma sad ću ti reći šta je opala. Ne znam šta je. Gledalo po 10, ima samo 500 i nema donacija. Pa dobro, moj Petro Mikić, ja sve razumijem. Maja. Sve shvatam. Sve mi je jasno. Sve. Ja se tružim zaista koliko god mogu da doprinesem, da pomognem ljudima. On se trudi koliko god može da odnese i odmogne ljudima sve ove dane. Ono što ja mogu, ja ne mogu više od toga, vjeruj mi. Jer ja za dramu nisam, vidim okolo čak neki me potvaraju. On kad izgubi, on više za dramu nije. Da je, na primjer, pobjedio, to bi tako naslađivanje bilo, ali ne može. Da ja, potvaraju me da ja kao neku namještenu dramu, nešto, da nemam pojma šta. On pojma nema. Za sve ostale koji nemaju pojma, pogledate kod mene svih 70 videa i počnete imat pojma. On i dalje neće imat pojma. Godzilla Tuber, relaks, kako si? Relaks, dobro, kako je? Petro Mikić, ma sad ću ti reći šta je opala im. Gledalo po 900 ljudi, sad samo 500 i nema... Tačno to, Mikiću. Donacija, pa put... Maja! Godzilla Tuber, ma evo kakva je godina, dobro je. Što, kakva je godina, šta fali godine? Šta fali godine, moj Godzilla? Godzilla. A imate ovi nekakvi profila, milione? Može li pozdrav za Ziksa iz Gnojnice? Ne znam ni ko je ni šta je. Markus Nolifer, nije sve u parama, ima nešto i uz novcu. Ima nešto i u zlatu, ja? Ima, ja. Naprimjer, vreća zlata. Relaks, haj još mjeseci gotova. Ima Markuse nešto i u zlatu, nije sve u parama, jel? U trezoru, u vreći ima zlata. Međutim, jedna interesantna stvar. Koja? Ljudi bi sve dali za slavu. Slavu ne daju ni za šta. Ni za šta. Znači, ogromno. Ja tebi samo ne dam reportat sa lažima YouTube kanale nevezano za slavu. Novac ljudi ulože da bi postali slavni. Pa ti si kupio subscribere i alat da pratiš tuđe zarade, ne bil postao slavan i to ti propalo. Šta god si probao, propusi, koji je onaj lopav iz gaćica. Znači. Otkle si ti iz Šupčića? Međutim, poslije to ne bi dali ni za što. Čak i život bi dali, ali da ostanu poznati slavni. Nije tačno, život bi dali kada tvoji lešinari žele napadati kuće i kada tvoje ubice, pošto si ti dobar čovjek pa imaš ubice, kad poplatiš, onda bi život gubili u samoodbrani. A vamo na YouTube-u bi ti samo zabranili laganje u reportima da ne možeš lažno prijavljivati ko ti ne godi. I to je sve.
Ja ne znam što je to tako, ali nažalost to je tako. Da li je to karakteristika ljudska duša takva, šta li je, kako li je, jadimo ga znali. Pa to je što si bio đubre 73-4 dana i moramo na tvoj đubretarluk odgovarati efikasno. Pošto si ti gomila baljege na putu, nikad viđena. I moramo to zaobilaziti da ne uhljagamo cipele. Zato je izđikljao, mi u pauzama zalijevamo, zato je izđikljao ovoliko, vole ljudi pažnju. Relaks, ko je izđikljao, ne razumijem. Ti mora da neko tamo piše čije komentare ja ne čitam. Komšo, ko je napisao, šta u vezi izđikljanja? Original, vole ljudi pažnju, pa jest, vole. Komšo, de mi reci, ko je nešto o zaljevanju napisao, o cvijeću? Marin B, aha, slobodno ga blokiraj. Čim ga ja ne mogu čitati, znači blokiraj ga odmah. Ima razlog, vjerovatno, što sam ga blokirao tamo negdje. Tako da, slobodno ga odmah zablokiraj. Kratko i jasno. Original, vole ljudi pažnju. Pa jest. Jeste, voli ljudi pažnju, nego šta bi vi voljeli za sljedeći put da mi pripremimo, koju temu, koju tematiku? Ja bi volio odnos Mije Khalife i Manuela Ferrari, onako kao konceptualne umjetnosti, pošto sam veliki štovatelj te grane umjetnosti, pa volio bi vidjeti tvoje viđenje, tvoju perspektivu tog dijela. Čemu da govorimo, čemu da lajvamo? Ako može. Aha, ma to ovaj što sam ga slikao, Godzilla Tube, dijaspora dolaziš ikako u Bosnu ili stalno tamo, brate. Stalno sam vamo, brate, povremeno dolazim u Bosnu. Upravo, gdje? Aha. Nije ajna! Dolazim ja i u Bosnu, zašto ne bi došao? Pa ja sam se borio za Bosnu. Ja sam za Bosnu krvario, zašto ne bi došao? U stvari jest, ja! Jesi ti ušao Nevin u brak i on je tvoja... Banuj to, šta njega? Znači, svako ko bude postavio provokativna pitanja, bit će blokiran. Ali postavite vi pitanja, ako ima kako pitanje, ne postavite. Sad ti razmišljaj o tome, jesam li ili nisam. Da mi je sam gledat kako ćeš policiju blokirat kad ti budu pitanja postaviti. Da li njih možeš blokirat ili kako to ide? Tako. Pa 18 lajkova, pa dobro ste, boga mi, koliko vas je prošlo kroz live. Ja. Dobro ste išta lajkali. Ne znam šta je. Šta bi moglo biti? Jesi kad bio u Cucigenu, Ekvak. Lokić, selam iz Dobaja. Lokić, alejkumu selam za Doboju. Šta bi moglo biti, kontam razbijano? Godzilla, 10 ti vrati vam, za nije ljepše u našoj lijepoj Bosni nego među strancima. Ekvak, Džečeš za novu. Ne mere on se vrati. Ubica u pokušaju se ne može vratiti. Istina da ste bili osuđeni, Vahid. Nije istina, Vahide. Nije istina, Vahide. Vidi kolika je laž, Vahide, vidi. Vidi, Vahide, da nije bio osuđen. Vidi, Vahide. Nije bio osuđen, Vahide. Evo, Tomo, pozdrav tebi. Vojiz Muha, nikad čuo. Opet ovi, Mija, ako bi i ti volila da ga ne ispuštaš, Brijesnica velika, autobuštić, ja te čekam dol na stanici. Doće možda Hanifa po tebe. Sad će ona meni uleti. Ajte još malo, brate, daj da malo proradi algoritam. Daj malo na valte. Amir Kadrić,
Selam, jesi li vidio da su smakli Raminog sina sa mjesta direktora KP Doma Zenica, a poslali Jamesa Deana? Nemam pojma. De malo! Nemam pojma o tome, Amire, zaista. Zaista nemam pojma. Pa nije kleveta, jebo ga ti. Kad bi vi znali šta sam ja sve prešutio. Pa otprilike. Markus Nolifir. Da li bi volio gostovati kod Senada Hadžifezovića? Pa ne bi vala. Nije mi to nešto nebitan lik u životu, vjerujem. Što bi gostovao? Zašto bi ja gostovao kod njega? Zato što je to najbolji novinar u državi Bosni i Hercegovine. U stvari, zavisi koliko bi platio, ako bi dobro Ne mereš ti ne mereš, ne radi se o parama, nego ti uopšte ne mereš nikad gostovat, to je fora. platio, možda i bi. Ma ne bi ti mogu, ne bi ti dopustili da uđeš u zgradu. Sve zavisi koliko je spreman da plati. I svaki ima svoju cijenu. Ne bi ti to znao toliko ne trošiti. Ti bi to spečko. Jel koristiš? Šta ti je to? Šta ti je to? GPT? Ne znam šta ti je to. Ne znam šta je ChatGPT. On to samo ukuca. Nije nikad gledao šta ukucaju, nego onako ofrlje i potrfi uvijek, a pojma nema. Ako misliš original ima u zimi, ma nema. Blago ovim ljudima što misle da ja čekam njihovo priznanje za dokazivanje samom sebi, jesu li oni nešto uradili. Blago tim budalama. Vještačka inteligencija, ono što prave one video klipe, ja to ne koristim. Koristio sam ranije. Načuo si, jel? Neko mi je reportovao kanal i više ne koristim to. Ne koristim više taj vještačku inteligenciju ako na nju misliš. Ja, a ni manje. Nego isto kako je i koristio. O, 4, hajde lajkajte malo. Ajde, ne znam šta je problem, tačno. Svi se nešto ušučili. Ja jem niko ništa. Umijete da progovorite. Daj malo čat, daj malo, ne znam šta je. Ja lud, ne šta bi moglo biti. Nora, Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, brate moj, Allah. Koji mikrofon koristiš? Holyland. Mora li se to kako aktivirati? Koristim Holyland, DJI. Tako. Holyland i DJI. Šta je to bitno? Šta je bitno koji se mikrofon koristi? Banuj Lakića, spomenuje mene, banuj ga. Vidite vi, kretena, budala, debila, ima koliko hoćete. Ja jebujte, ti si najveći među njima. Zaluđenika i psihičkih bolesnika. I terorista ovako ko ti. Zanima me je li dozvoljeno dočekivati novu godinu po islamu? Nije dozvoljeno. Opet ovi što ne ispuštaju polni organ iz usta. Pa otprilike. Godzilla Tuber nije dozvoljeno slaviti. Hajmo dalje. Nemate petlje otvorene da budete, sve mi nešto izokrenuo. Ja jesi nešto, daj mi reci mi da te mogu banovat kako treba, nemoj mi. Daj mi čovječe, napiši kako. Hvala cinta 2 eura. I nešto mi izokrenuo. Ja nešto mi stav, pitaj jebote i dobiješ ban, šta? Pitaj. Pa Švabe uopšte ovdje samo Auslanderi dočekuju novu godinu slave. Ma daj. Švabe uopšte to ne slave. Pa eto sad znaš.
Švabe uopšte ne slave ovu godinu, samo Auslenderi, samo ćete vidjeti kod naših ljudi da je okućeno nešto, da bude dalje. Samo kod naših divljaka, mjesto da uzme bombu fino i baci. Ali na Kliksu piše da ste bili osuđeni zbog... Nije tačno. Nije tačno, evo vidi da ovo je laž, ovo prvo ne postoji, a ovaj link isto, ja ga nisam poslao i na njega se ne mere klikati, to je laž potpuna. Zila, Nova godina pomenu svjetski praznik, ništa se posebno ne veličuje. Znači nemojte klikati na to jer se ne može. I noć vještica. Da pitaj neko nešto je. Slobodno pitaj, jeste stali iza kola, jel istina? Da pitaj nešto. Dobro Gozila, to je tvoje mišljenje. Jel ugasio? Šteta je. Valja nam do ostra čekat opet. Jes vas hetira nešto puno. Što ne lajkate? Ne znam šta je, šta bi moglo biti, ne znam. Što ne lajkate, majkama? Što ne lajkate, ne znam šta je. Ne znam šta je. Šta je, ne znam. Dva i pol sata. Ne utičem, da. Najmanje, što će me utjecati, pa nemam monetizaciju komša, šta će me utjecati? Ma ja, šta njema? Šta me briga i da moram i da uzmu, i da neko prihod uzme tamo, šta me briga? Ma šta njega to briga, ma ja. Što će me utjecati? Nema, apsolutno. Šta će njemu bolan utjecati? Apsolutno mi ne utječe. Ma daj, man. Ima nek zablokiraju, šta me briga? Lokić. Lijepo vrijeme kod nas, super, ekstra. Lokić. Hoćemo, idemo i na TikTok večeras. Idemo. Samo budi spreman konšo da taka. Znači na TikToku smo večeras. Valja snimat. Ništa Raja, to je bilo to za večeras, vidim. Samo hej, to se niko ne pita ništa normalno. Ne znam šta bi moglo biti, ne znam. Da ne idemo. Silent things in the chat room actually. Previše. Ima s ovim putem srdačno. Nemam pojma o čem govoriš, vjerujem. Ne znam. Ja ne pratim ni gledam to. On ništa ne prati, samo njegova žena prati mene, ali ne znam šta mu ne javi. On to ništa ne gleda, a ona prati sve i šeruje moje klipove. Ne znam da li neki fetiš žena na mene ima, pa šeruje klipove. Ariana Adams, ili što ne kaže čovjeku da to šeruje, da to gleda. Ne znam je li joj godi da me gleda na samo šta je, a on ništa. Tamo, ko šta priča, ko šta sere, ko je... Bezini, ništa. Evo, bio si tu... čuješ cijelo vrijeme. U 11, Markus Nolifer, u 11 se zatvara. Jebo li vas FIFA? Kad se zatvara, mislim, što se to... Jesi doma foru napravio, svako je zna. Zatvaram kad ja hoću. On zatvara da kada neće. Moj lokal zatvaram kad ja hoću. Ma ja, njegov lokal, on je direktor svemira. Ništa Raja, to je bilo to. Ništa. Esselamu alaikum. Zakušat u mom lokalu. Maja. Ništa Raja. Esselamu alaikum, verahmetullah ve berekatuh, hama lete hata fi džidija hablu min mesed, se jasla nare zatel vem lebim vem retu. Hama lete hata fi džidija. Znaš li ga ugasit? Eno, ugasi ga. Ništa, jebi ga ništa ti Hanifa ne banuj, nego hajmo Fifi. Laka noć i vidimo se do sutra, do novog ludila. Peace.